Bioskopska sala u Novoj Pazovi dobila je novi izgled nakon mnogo godina tokom kojih nije bilo većih intervencija, osim protekle kada je kompletno zamijenjen krovni pokrivač novoj ustanovi što predstavlja prvu fazu renoviranja. U ovoj fazi su sanirani svi mokri čvorovi i to ne samo u smislu estetike zamene pločica, nego kompletne instalacije koje je bilo u vrlo lošem stanju, znači odvodi, dovodi i elektroinstalacije i vode, naravno, su urađeni novi, kompletno to sve završeno, naravno to svi radovi traju skoro mjesec dana u Novoj Pazovi. Renoviranje je obavljeno u delu hola gde se nalazi i galerijski prostor, u garderobnom delu kancelarijski prostor, a preuređena su i oba toaleta. Vidno dotrajali inventar zamenjen je novim, što je omogućilo nove uslove za prijatniji boravak publike, ali i izvođača. Nas očekuje da u sljedećoj godini, već novim budžetom smo također planirali sredstva za dalje radove koji se tiču pre svega zamene kompletno elektroinstalacije u ovom objektu, sređivanje garderobnih prostora, sređivanje ulaznih vrata, plafona, rasvete i na kraju da dođemo u situaciju da možemo da razmišljamo o enterijeru, zameni stolica, pojačavanju tehničkih mogućnosti ovog objekta i ja se nadam da bismo sljedećih godinu dana ili one naredne godine mogli da se pohvalimo da i Nova Pazova je izuzetno dobar objekat za održavanje kulturnih sadržaja. Obnovu od skoro 3 miliona dinara finansirali su Centar za kulturu i opština Stara Pazova kao i mesna zajednica Nova Pazova.